Federalni ministar unutrašnjih poslova Ramo Isak ističe da je zbog vanrednih situacija FUP stavio sve svoje jedinice na raspolaganje, prate situaciju i čine sve što su u mogućnosti kako bi pomogli stanovništvu. Izvještavaće nas i o daljim aktivnostima i eventualnim promjenama na terenu. Ja trenutno se vozim prema Sarajevu i Sarajevo ću sa jednom grupom i specijalne jedinice krenuti na lice mjesta da bi imali tačnije informacije. I idemo prema Konjicu, Jablanci i tako dalje, gdje bude potrebe, idemo da obiđemo naše ljude, vidimo šta se dešava tačno na terenu. Stanje nije, ne možemo reći da je zadovoljavajuće, stanje je još, vidite i sami, odustaje, rijeka je porastu, pa vidjet ćemo šta se desite, ne znamo ništa konkretno da bi mogli. Jedino možemo reći da ćemo uraditi sve da pomognemo našem stanovništvu.